Tako i večeras, na svečanoj završnoj priredbi, sumirat ćemo rezultate našeg rada i oprostiti se sa još jednom generacijom osmih razreda. Srpskog jezika, biologije, istorije i fizičkog vaspitanja. Zorica Pavlović, posebna diploma iz ruskog jezika. Milica Čović iz likovne kulture. Tamara Jošić iz likovne kulture i fizičkog vaspitanja. Kristijan Šulc iz ruskog jezika i fizičkog vaspitanja. Lektor Sanja iz muzičke kulture. Aleksandar Despić fizičkog vaspitanja. Ivanović Aleksandar iz fizičkog vaspitanja. Dejan Renić iz fizičkog vaspitanja. Radmila Šumarunić, posebna diploma iz Karlo Lakoš, muzička kultura, fizičko vaspitanje. Milica Sobrović iz istorije i fizičkog vaspitanja. Učenici, naravno svim ovim učenicima čestitamo i želimo da budu uspešni i u srednjoj školi. Još jedan aplauz za njih. Školske godine završavali sa najvišim ocenama 5.00. Na takmičenjima osvajali najviše plasmane su nosioci Vukove diplome i posebnih diploma. Katić Tamara Vukovic i posebne diplome iz geografije. Anja Tasovac Vukovac, posebne diplome iz srpskog i engleskog jezika. Strahinja Krivokapić, posebna diploma iz istorije, fizike i fizičkog vaspitanja, najbolji vaterpolista naše škole i reprezentativac Vaterpolo kluba Vojvodine u mlađoj kategoriji. Čestitam. Vi ćete meni malo oprostiti. Sa programom nastavljamo. Iako su nosioci Vukove diplome bili podjednako uspešni, jedna od učenica se po broju plasmana na takmičenjima i sa diplomama ipak istakla. To je Biljana Egeljić, nosilac Vukove diplome i posebni diplome iz srpskog jezika od 5. do 8. razreda osvajala je prva i druga mesta na opštinskom takmičenju i 4. na okružnom. Iz matematike u 4. razredu osvojila je 2. mesto, iz istorije 3. mesto, iz geografije je u 8. razredu osvojila 1. mesto na opštinskom i 4. na okružnom takmičenju. Bila je član odbojkaške ekipe i fudbalske devojčica i kad su osvajali prva mesta. Biljanin prelepi osmeh upućen drugovima i nastavnicima greli je i uliva nadu da su prave vrednosti neprevaziđene. Uvek je bila podrška i pomoć svojim drugovima. Njena mladost, požrtvovanost i plemenitost koje nosi u sebi i poklanja nama, ju je preporučila za učenika generacije. Čestitamo Biljani, ponosni smo na nju, čestitamo njenim roditeljima, baki i deki i želimo puno uspeha i srećnih zajedničkih trenutaka. Ponosni smo na tebe.
want your money, so delicious. I think about you all the time, so addictive. Don't you know what I can do to make you feel alright? Don't pretend I think you know I'm damn precious. And hell yeah, I'm the motherfucking princess. I can tell you like we do, and you know I'm right. She's like, so whatever. You can do so much better.